području Gornja Milanovačke opštine epidemiološka situacija je značajno pogoršana, ali još uvek ne treba uvoditi vanrednu situaciju. Zaključak je stručno-operativnog tima za prvu i medicinsku pomoć i zaštitu od epidemije opštine Gornji Milanovac. Iz budžeta opštine Gornji Milanovac za 2021. godinu čak 60 miliona dinara biće opredeljeno za razvoj poljoprivrede. Ove zime najjeftinije će biti grejanje na drva, ako postoji mogućnost da se kupe po nižim cenama. Najveće troškove imaće oni koji koriste struju direktno u grejnim telima i kotlovima za etažno grejanje, propan, butan gas i lož ulje. U Gornjem Milanovcu u sredu umereno do potpuno oblačno. Minimalna temperatura 8, maksimalna dnevna 15 stepeni. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite centralnu informativnu emisiju Dan na kanalu televizije Gornji Milanovac Plus. 5 novih lica potvrđeno je pozitivno na COVID-19, pa je ukupan broj zaraženih koronavirusom u trećem piku 42. Kaže se u saopštenju doktora Aleksandra Čivovića, vršioca dužnosti direktora Doma zdravlja u Gornjem Milanovcu. Od tog broja jedno lice je nažalost preminulo, 9 lica je izlečeno, dok se preostala lica kao i njihovi kontakti nalaze u kućnoj izolaciji pod medicinskim nadzorom lekara Doma zdravlja Gornji Milanovac, kaže se u saopštenju. U COVID ambulanti Doma zdravlja Gornji Milanovac u ponedeljak je obavljen najveći broj pregleda od početka godine. Pregledano je 75 lica, a njih 57 se javilo prvi put. U opštoj bolnici u Gornjem Milanovcu smešteno je 9 pacijenata. Povod za održavanje današnjeg sastanka stručno-operativnog tima za prvu i medicinsku pomoć i zaštitu od epidemije opštine Gornji Milanovac je značajno pogoršanje epidemiološke situacije na području opštine. U odnosu na 23. oktobar, kada je bilo 6 pozitivno potvrđenih lica, u ovom trenutku ih je 42. U istom periodu došlo je i do povećanja hospitalizovanih, pa je umesto jednog danas u opštoj bolnici smešteno 9 pacijenata. Današnji zaključak je da ne treba uvoditi vanrednu situaciju na području opštine Gornji Milanovac, jer iako je otežano, stanje je još uvek pod kontrolom. Stručno-operativni tim za prvu i medicinsku pomoć i zaštitu od epidemije preko inspekcijskih organa zahteva pooštrene mere kontrole, ali i revizije, jer i dalje postoji veliki manevarski prostor za nepoštovanje uvedenih mera. Plan mera donet za Moravički okrug, koji se primenjuje od prošle sedmice, dosledno se primenjuje, ali odgovornost pojedinca je najvažniji faktor, rekao je Milorad Dimitrijević, načelnik stručno-operativnog tima, i istakao da poseban problem predstavljaju lica sa simptomima koja još uvek nisu potvrđeno pozitivna, ali nisu ni u samoizolaciji, pa je otežano formirati preciznu listu kontakata. Koristim priliku da se obratim građanima, da se obratim onima koji imaju probleme, koji imaju poteškoće, koji imaju simptome, da budu odgovorni i prema sebi, i prema svojim porodicama, i prema svom okruženju, da pokušaju da, koliko je to god moguće, zaštite ljude oko sebe, a njima će struka da ukaže pomoć shodno nalazima koji budu došli, koji se budu dobili od strane, da kažem, epidemiologa i od strane Zavoda za javno zdravlje i naravno dijagnostikovanja njihovih lekara. Pacijenti smešteni u opštoj bolnici u Gornjem Milanovcu su uglavnom stabilnog zdravstvenog stanja, a trećina njih bi do kraja sedmice trebalo da bude otpuštena na kućno lečenje, rekao je dr. Predrag Šutić, direktor opšte bolnice. Od 9 lica 4 su pozitivno potvrđena, a 5 je hospitalizovano po osnovu kliničke slike. U ovom trenutku pozitivan je i jedan zaposleni u opštoj bolnici, dok je 4 u izolaciji. Prema Šutićevim rečima, bolnička odeljenja su spremna za prijem većeg broja pacijenata. Svi pacijenti kojima nije neophodna bolnička nega otpuštena su kući, dok su neurološki prebačeni na odeljenje psihijatrije. U ovom trenutku u COVID sistemu su grudno i neurološko odeljenje. Dr. Šutić kaže da je drugi pik epidemije bio za nijansu drastičniji u odnosu na treći u kome se trenutno nalazimo. Blaži taj neki tok napredovanja bolesti u neke teža klinička stanja pacijenata. Za sad. Vidjet ćemo, znači,
kažemo, obostrane pneumonije su opet većinski prisutne. Čini mi se samo znači, da je nekako ta klinička slika manje radikalna nego u drugom piku. Dr. Aleksandar Čivović, vršilac dužnosti direktora Doma zdravlja, smatra da je sasvim dovoljno primenjivati preventivne mere i na taj način zaštititi sebe i sve iz okruženja. On ovom prilikom navodi slučaj učenika 3. razreda Milanovačke škole. U ovom trenutku to lice koje je potvrđeno pozitivno je đak 3. razreda srednje škole. Škola je obaveštena, na listi kontakata je taj deo odeljenja, grupa koja je sa njim, pošto su odeljenja podeljena, ta njegova grupa je na listi kontakata, 5-6 lica iz tog nekog druženja u zatvorenom prostoru sa simptomatologijom. Odeljenje je, da kažem, na online nastavi i bit će ove i naredne nedelje. Pratit ćemo situaciju i ukoliko se kod bilo koga od njih razvije neka simptomatologija, reagovat ćemo naravno. Jedna od tema sastanka stručno-operativnog tima za prvu i medicinsku pomoć i zaštitu od epidemije opštine Gornji Milanovac bilo je i rešenje za sve koji čekaju na pregled ispred COVID ambulante zbog sve loših vremenskih prilika, što će najverovatnije biti prevaziđeno u saradnji sa vojskom tako što će biti postavljen šator ispred ulaza, čime će biti stvorena improvizovana čekaonica. Iz budžeta opštine Gornji Milanovac za 2021. godinu čak 60 miliona dinara biće opredeljeno za razvoj poljoprivrede. U 2020. budžet za poljoprivredu uvećen je za 5 miliona dinara, tako da je sa početnih 50 prošle godine povećan na 55, dok za 2021. lokalne vlasti najavljuju rekordno ulaganje u poljoprivrednu proizvodnju od 60 miliona dinara, a plan je da i u naredne 4 godine akcenat bude na uvećanju budžeta za razvoj poljoprivrede na području Gornjemilanovačke opštine. Mi znamo da je to velika stavka na budžetu opštine Gornji Milanovac, ali želimo da na poljoprivredu stavimo jedan poseban akcenat. Ja sam prezadovoljan kako smo ovih godina podelili te subvencije. Prezadovoljan sam kada je u pitanju stočni fond koji smo uvećali za 30% na teritoriji naše opštine i gledat ćemo da sa posticajima za kupovinu mehanizacije, za sve ono što može opština da daje posticaje, naravno i za osiguranje koje ove godine, moram da pohvalim poljoprivredne proizvođače, dosta više iskorišćeno nego prethodnih godina. Mislim da preko 200 poljoprivrednih proizvođača se odlučilo na osiguranje svojih useva i plodova. Mi ćemo gledati sledeće godine da im izađemo u susret da ponovo bude vrlo visok povrat na samu premiju osiguranja kako bi se svi osigurali, smanjili štete i sebi i opštine Gornji Milanovac kada su u pitanju poljoprivredni proizvodi. Poljoprivreda nam je jako bitna. U poslednje 4 godine uložili smo čak 250 miliona direktnih subvencija iz opštine Gornji Milanovac. Mnogo više sredstava opredeljeno je sa republičkog nivoa u razvoj poljoprivrede i radit ćemo na tome i u budućnosti, rekao je Dejan Kovačević, predsednik opštine, i naglasio da je poljoprivreda, osim privrede i turizma, jedan od ključnih faktora razvoja opštine Gornji Milanovac. Zime najjeftinije će biti grejanje na drva, a najskuplje će biti etažno grejanje na struju, gas i lož ulje. I ove grejne sezone najjeftinije će biti grejanje na drva, a najskuplje etažno grejanje na struju, gas i lož ulje. Za kubni metar drva potrebno je izdvojiti oko 40 evra. Tokom grejne sezone jedno domaćinstvo u proseku potroši od 10 do 20 metara drva. Prema prosečnoj cijeni prirodnog gasa u Srbiji, za grejanje tokom cijele zimske sezone treba izdvojiti 42.000 dinara, pri čemu je dodatna prednost njegovog korišćenja i udobnost koju pruža. Nešto viši su troškovi grejanja na ugalj od 48.000 do 52.000 dinara. Domaćinstva koja koriste termoakumulacione peći imaće troškove od 50.000 dinara ukoliko se koristi jeftinija noćna električna tarifa. Potrošačima koji se greju na pelet godišnji troškovi iznose oko 59.000 dinara ako se sagoreva u efikasnim pećima konstruisanim za ovo gorivo. Kako se grejete ove sezone? Ja sam imala sreće da imam daljinsko grejanje u mojoj zgradi i eto tako se grejemo. Na drva, inače uvijek na drva i to. Centralno grejanje za sad je dobro. Imate li neku alternativu kada prođe grejna sezona? Imam električnu peć. Lepo greju, za sad je i previše toplo. Nadam se da će biti tako i za sneg, za mrazeve i
i prošle godine je bilo baš onako celu zimu toplo. Inače se grejemo na drva, ove godine smo nabavili drva, nije baš jeftino, 5000 je kubni metar. Najveće troškove imaće potrošači koji koriste struju direktno u grejnim telima i kotlovima za etažno grejanje, propan, butan, gas i lož ulje. Ukoliko ste u mogućnosti, izolujte svoj stambeni prostor i promenite prozore, a ukoliko kupujete nove peći i kotlove, izaberite one koje su energetski što efikasniji i koji će smanjiti potrošnju, ali i zagađenje vazduha. Učenici muzičke škole dr. Vojislav Učković iz Beograda u klasi profesora Maje Đokić u četvrtak će u holu Velike sale Kulturnog centra održati koncert solo pevanja. Na repertoaru mladih umetnika biće odabrana dela domaćih i inostranih kompozitora. Klavirska saradnja obavlja se sa profesorima Tatjanom Simonović i Igorem Krstić. Početak koncerta je u 19 sati, a ulaz je slobodan. Pogledajmo i kakvo nas vreme očekuje sutra. U centralnoj Srbiji u sredu umereno do potpuno oblačno, duvaće slab do umeren severoistočni istočni vetar. Tokom dana u skretanju na jugoistočni, minimalna temperatura od 8 do 10 stepeni, maksimalna dnevna od 15 do 17. U Gornjem Milanovcu u sredu umereno do potpuno oblačno, duvaće slab do umeren severoistočni istočni vetar. Minimalna temperatura 8, najviša dnevna 15 stepeni. Još jednom sledi pregled najvažnijih događaja koji su obeležili dan za nama. Na području Gornjomilanovačke opštine epidemiološka situacija je značajno pogoršana, ali još uvek ne treba uvoditi vanrednu situaciju. Zaključak je stručno-operativnog tima za prvu i medicinsku pomoć i zaštitu od epidemije opštine Gornji Milanovac. Iz budžeta opštine Gornji Milanovac za 2021. godinu čak 60 miliona dinara biće opredeljeno za razvoj poljoprivrede. Ove zime najjeftinije će biti grejanje na drva, ako postoji mogućnost da se kupe po nižim cenama. Najveće troškove imaće oni koji koriste struju direktno u grejnim telima i kotlovima za etažno grejanje, propan, butan, gas i lož ulje. U Gornjem Milanovcu u sredu umereno do potpuno oblačno. Minimalna temperatura 8, maksimalna dnevna 15 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste dan. Hvala vam na pažnji i prijatno veče.